Čas 30 minuta, negdje oko 30 minuta posle ponoći, rođena je prva beba u Zvorničkom porodilištu u 2023. godini. Na svijet je došao Lazar Klještan, moram reći igrom slučaja, radnica bolnice iz Zvornike rodila prvu bebu 2023. godini, naša Ljubinka Klještan koja radi kao laborant u bolnici Zvornik. U 2022. godini rođeno je u našem porodilištu 501 beba. Naša uprava se trudi da obezbijedimo što bolje uslove za sve zaposlene, a samim tim i naše pacijente koji dolaze u bolnicu Zvornik. Kompletan odjel ginekologije i akušerstva je renoviran, adaptiran i napravljeni su dobri, jako dobri i odlični uslovi sa najnovijom savremenom opremom. Zamijenjeni su svi kreveti, zamijenjena je sva medicinska i nemedicinska oprema, a to svakako prati i kadrovi. Bolnica Zvornik ima 7 ginekologa, od čega 6 specijalista ginekologije i akušerstva i naravno naša doktorka Bojana koja je subspecijalista za fertilitet i sterilitet i jednog ljekara na specijalizaciji iz ginekologije, kao i 17 babica koje su stalno zaposlene u bolnici Zvornik. Ja ću ovu priliku iskoristiti da porodicama Klještan i porodici Maksimović čestitam dolazak na svijet Lazara, unuka, sina i moram reći sestrića, pošto je i druga tetka radi u bolnici u Zvorniku, i da svim građanima regije Birač i Zvornika čestitam novu godinu i predstojeće novogodišnje i božićne praznike.